koje smo pročitali kao malu rekapitulaciju svih onih 40 dana od dana Vaskrsenja pa do samog dana Vaznesenja. Od prvog onog dana nedelje kada se javio Mariji Magdalini iz koje je isterao 7 demona i svih onih čudesnih javljanja Gospoda po svome Vaskrsenju, svih onih začetka crkve, začetka one iste propovedi na kojoj i danas crkva počiva, a vidimo da ta propoved nije bila nimalo laka. Vidimo koliko je neverovanje bilo ukorenjeno u ljudsko biće, u ljudski rod, da čak ni sami apostoli nisu verovali očevicima koji su videli Vaskrsloga Gospoda i koji su uzbuđeni i zaprepašteni jurili u grad Jerusalim uplašenoj grupi Hristovih učenika, još uvek nemajući zvanje apostola Hristovih i objavljujući im tu radosnu vest, ali više puta smo čuli da oni ne verovaše Mariji Magdalini da je živ i da ga je videla, ne verovaše ni dvojici učenika njegovih Luki i Kleopi koji su s njim išli u selo i poznali ga u lomljenju hleba. I na kraju je sam Gospod javio se 12 apostola i prekoreo ih za njihovo neverovanje i okorelost srca. I tek nakon što su primili tu zapovest da idu po svemu svetu, da propovedaju ovo evanđelje, da propovedaju tu nečuvenu do tada vest o Vaskrsenju, o pobedi nad smrću, o tome da je Mesija došao u svet, da je ispunjeno sve ono što su proroci vekovima do tada pisali, propovedali, tu nadu Izraida koja je živela u rodu jevrejskom mimo svih drugih naroda koji su se gušili u svom neznaboštvu, u svom bezboštvu, tu nadu na spasenje. Sam je došao i javio im se, pa ni tada onaj jedan apostol koji nije bio prisutan, ni on tada ne poverova dok i sam ne vide i ne opipa rane od klinova. I ta vest, tek kada su Duhom Svetim nadahnuti, tek su onda mogli i iskreno da poveruju i da tu propoved objavljuju svetu koji je zaista bio okorelih srdaca, koji je u zlu ležao i kome je neverje bilo ukorenjeno duboko u prirodu. Zato je Gospod i rekao, ko poveruje i krsti se, bit će spasen, jer je potrebno bilo da se ta pala priroda ljudska umrtvi u onoj vodi krštenja, da se rodi novi čovjek, čovjek koji će svedušno prihvatiti tu vest o Vaskrsenju, koji će moći u nju da poveruje i da je objavljuje ostatku sveta, najpre svojim životom, svojim karakterom, svetlošću koja se izliva iz njegove duše, a kome Gospod da dar reči, svakako i reči da objavi Hrista palome svetu. Zato je upravo i trebalo da se Gospod vaznese na nebo, jer dok se nije vazneo, on je bio tu vezan vremenom. Oni koji su ga videli, koji su s njim govorili, bili su s njim, a nakon vaznesenja
i nakon silaska Duha Svetoga, On je u čitavoj vaseljeni prisutan kroz crkvu svoju koju je Duhom Svetim osnovao, koja je upravo na toj njegovoj žrtvi nastala, sagrađena na kamenu vere, vere u vaskrsenje. Kroz tu veru i mi danas živimo i ovaj praznik, kako je u neku ruku za apostole bio tužan, jer je predstavljao jedan rastanak od onoga koga su zavoleli i za kojim su išli. I kada su svi od njega odstupili, posle one teške propovedi koju je Gospod izgovorio, njih 12 ostadoše, a i njih je Gospod pitao da nećete i vi da idete, jer Gospod nikog ne premorava. Postoji put života i put smrti. Gospod je došao da nam objavi upravo put života i da nam bude svetlost da idemo tim putem, da se ne spotičemo i ne zaostajemo. A oni koji ne žele da idu tim putem, Gospod njih ne primorava. Koji poveruje i krsti se, bit će spašen, a koji ne poveruje, bit će osuđen. Jer i tad ih je prekoreo za njihovo neverovanje, a sada, posle svega što imamo, nakon što je osnovao crkvu svoju, nakon što je toliko svedoka Hristovog vaskrsenja od prvih vekova, mučenika, slavnih za veru Hristovu, velikih svetitelja, propovednika, prepodobnih otaca, pustinjaka, koji su svi svojim životom upravo svedoci Hristovog vaskrsenja i svojim životom i svojom smrću. Više nemamo opravdanja za svoje neverovanje. Svako koji želi da iskreno sagleda u taj svečovečanski, svepobedni, svedobri lik Gospoda našeg Isusa Hrista, može u njemu da prepozna Boga i Spasitelja, izbavitelja ljudskog roda iz svih smrti i svih propasti, svih grehova. Zato je bilo potrebno da se on vaznese i time počastuje nas kao ljude, uznevši ljudsko telo do samog prestola slave Božje, počastvovavši ljudsko telo iznad svih nebesa i time nam, kako davši čast, tako i odgovornost, da naše telo smatramo za hram Duha Svetoga, jer u njemu, kroz krštenje, kroz pričešće, kroz molitvu, kroz sve vrline, počiva sam Bog kroz blagodat Božju, blagodat Duha Svetoga koja se izliva u srca naša upravo svetim krštenjem i svetim miropomazanjem. Zato da proslavimo ovaj sveti praznik, ne samo telesno, jer telesno naše slavlje jeste simbol onog duhovnog slavlja koje treba da bude centar i srž svega, da um svoj uznesemo do visine Hristove, da uznesemo iznad greha ovoga sveta, iznad smrti, iznad svih ovih propasti i provalija, da ga uznesemo do Gospoda, da poverujemo u tu vest vaskrsenja, ne samo tako da kad kažemo Hristos vaskrse, da to bude reda radi, a da već sledećeg trenutka zaboravimo šta smo rekli, nego da taj usklik u nama izazove onaj besmrtni plamen života, jer upravo vaskrsenje Hristovo jeste taj plamen koji se upalio u dušama našim, koji nas i vodi kroz more ovoga života do tihog pristaništa Carstva Nebeskoga. Da i mi ćemo se vazneti dušama svojim nakon smrti tamo gde smo u ovom životu išli. Ako smo išli verom, ljubavlju i nadom, svakako ćemo sami prići tamo gde smo i ovde pripadali. A ako živimo ovim svetom, duhom ovoga sveta, svakako da nam neće biti milo ni poželjno da idemo tamo gde je Gospod, već ćemo sami izabrati taj put sa đavolom i anđelima njegovim. Ali da to ne bude, da
da iskreno poverujemo i iskreno sledimo svetlost ovoga života koja jeste Isus Hristos, da ga sledimo i kroz njegovo stradanje, kroz njegov krst, kroz njegovo vaskrsenje, vaznesenje, kroz crkvu njegovu do kraja večnosti. Amin Bože daj. Amin.